U prisustvu ljubitelja šaha, saradnika i prijatelja Šah klub Omladinac iz Novih Banovaca obeležio je 5 decenija postojanja. Zahvalnice, plakete i pehari pripali su najzaslužnijim za postojanje kluba i posle pola veka. Počeli smo davne 1972. godine, kaže Gojko Mačetić, koji je u Slavka Savića bio jedan od osnivača kluba. 8 godina smo bili u ovim nižim ligama dok nismo došli u Sremsku ligu. Tu smo se najviše držali do 2006. 2006. godine smo ušli u drugu ligu i za 3 godine smo ušli u prvu. Voleli smo klub, volimo šah, volimo ga i dan danas i srećan sam što smo eto doživjeli ovaj lep jubilej. Prilikom obeležavanja 50 godina Novobanovačkog šah kluba, proteklih dana održan je i šahovski turnir na kome je učestvovalo 27 šahista iz više kategorija. Šah je moj hobi, jedna velika ljubav. Koliko dugo igrate šah? Igram šah od malih nogu, od 7 godina. Moja deca također igraju šah, to je sad porodični sport. Zadovoljstvo mi je da sam učestvovao na ovom turniru. Šah klub Omladinac baštini dugu tradiciju uspešnih šahista koji su se takmičili od najnižeg ranga do prve lige. Trenutno su devojke te koje blistaju u prvoj ligi. Deo ženske omladinske ekipe je i Mila Radenković iz Batajnice koja će uskoro pokušati da odbrani titulu na prvenstvu Srbije. Bila sam prva u Srbiji, išla sam na evropsko koje se održalo u Novom Sadu i bila sam treća u svijetu ispod 15 godina. Članovi šahovskog kluba Omladinac ovom prilikom pozvali su sve zainteresovane, a posebno mlade, da se priključe školi šaha i klubu i upoznaju sa ovom igrom.